knjiga Isusa, Navina 11. Poraz severnih careva. Kad je to čuo Javin, car Asora, pošalje poruku Jovavu, caru Madona, caru Simrana i caru Ahsafa, te carevima na severu, u Gorju, u Aravi južno od Hinereta, i u Ravnice i one na uzvišicama Dora na zapadu, Hanancima na istoku i zapadu, Amorejcima, Hetitima, Ferežanima, Jevusejcima u Gorju, Evejcima podno Ermona, u zemlji Mispi. Izađu oni sa svojom vojskom, s narodom brojnim kao pesak na morskoj obali i sa veoma brojnim konjima i bojnim kolima. Udruže se ovi carevi pa dođu i utabore se kod Meromskih voda da zarate sa Izraeljem. Tada reče Gospod Isusu, ne boj ih se, jer ću sutra u ovo vreme učiniti da izginu pred Izraeljem. Njihovim konjima peseci tetive, a njihova bojna kola spali. Isus dođe sa svojom vojskom kod Meromskih voda i izneda da ih napadne. Gospod ih predade u ruke Izraeljaca, koji ih potukoše. Gonili su ih od velikog Sidora do Misrefot Majima i do doline Mispe na istoku. Tako su ih porazili da niko nije preživeo. Isus je učinio sa njima kako mu je Gospod rekao. Njihovim konjima je presekao tetive, a njihova bojna kola je spalio. Isus se u to vreme vrati i osvoji Asor, a njegovog cara pogubi mačem. Asur je nekada bio prestonica svim tim carstvima. Sve stanovništvo su pobili, oštricom mača izručivši ih kletom uništenju. Nikoga nije ostavio na životu. Isus je osvojio sve gradove ovih careva, a njih je pobio oštricom mača, kao što je zapovedio Mojsije sluga Gospodnji. Međutim, Izrael nije spalio gradove koje su stajali na uzvišicama. Isus je spalio samo Asur. Izraelci su za sebe uzeli kao plen sve što je bilo u tim gradovima i stoku. Pobili su oštricom mača sve stanovništvo, dok ih nisu istrebili. Nikoga nisu ostavili na životu. Što je Gospod zapovedio Mojsiju u svome sluzi, to je Mojsije zapovedio Isusu, koji je tako i učinio. Nije izostavio ništa od svega što je Gospod zapovedio Mojsiju. Isus je osvojio celu ovu zemlju. Gorje, sav Negev, sav Gosenski kraj i Ravnicu, Aravu, gorsku oblast Izraelja sa njegovim podbrežjem, od gore Halak, koja se diže prema Siru do Val Gada u dolini Livana. Podno gore Ermon. Sve njihove careve je zarobio i pogubio. Dugo je vremena Isus vojevao sa svim ovim carevima. Međutim, nije bilo grada koji je sklopio mir sa Izraeljem, osim Evejaca koji žive u Gavanu. Svi su bili osvojeni ratom. Naime, Gospod im je otvrdnuo srce da stupe u rat sa Izraeljem, da bi bili izručeni kletom uništenju i tako bili istrebljeni bez milosti. Kao što je Gospod zapovedio Mojsiju, uništenje Enakovaca. U ono vrijeme dođe Isus i istrebi Enakovce iz Gorja, Hevrona, Davira i Anave, iz celog Judinog Gorja i iz Izraelskog pobrežja. Njih i njihove gradove je izručio kletom uništenje. Enakovaca nije ostalo u zemlji sinova Izraeljevih. Ostalo ih je samo u Gazi, Gatu i Azotu. Isus je zauzeo svu zemlju kao što je Gospod obećao Mojsiju i dao je Izraelju u baštinu, podelivši je među plemenima. Zemlja je napokon utihnula od rata.